Dobar dan, cijenjeni gledaoci. Pratite još jedno izdanje Rezimea. Ima li nade za građane i ekonomiju u permanentnoj političkoj krizi? Gost današnjeg izdanja je Mladen Ivanić, počasni predsjednik PDP-a i bivši član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Gospodine Ivaniću, dobar vam dan i dobrodošli u naš program. Dobar dan, pozdrav vama, naravno i gledaocima. Za početak, gospodine Ivaniću, državna koalicija od programske, kako su je najavili, isti kažu da je tek matematički zbir. Šta vi kažete, imamo li ili nemamo državnu koaliciju? Oni jesu u koaliciji čim su zajedno u vlasti. E sad, kakav je sadržaj te koalicije, to je potpuno jedno drugo pitanje. Oni mogu da bježe od toga. Znači što očito SNSD ne voli da kaže da je u koaliciji sa trojkom, trojka ne voli da kaže da je u koaliciji sa SNSD-om, ali to jeste koalicija, zato su i formirali vlast, obezbijedili većinu. E, da li ona ima sadržaj? Nema. Nije ga imala, rekao bih, ni u samom početku. Meni je bilo jasno i rekao sam to više puta, da čim podijele funkcije, da će se zabiti u svoje ćoškove. Jedni će biti veliki Bošnjaci, građani Bosne i Hercegovine koji će govoriti o cjelovitoj Bosni i Hercegovini. Drugi će se zabiti u svoje čaše, govoriti o nezavisnoj Republici Srpskoj, o tome da sve udara iz Sarajeva i to se u krajnjoj liniji desilo i to imamo svih ovih, u cijelom ovom periodu, a Boga mi imamo i ovih dana kada očito vidljivo postoji duboka kriza iz koje je uopšte nijasno kako oni misle izaći, jer ništa od bitnih stvari još uvijek nije urađeno. Zašto nam je onda ta politička kriza nekako permanentno stanje u Bosni i Hercegovini? Sami ste rekli da ne vidite izlaz iz toga. Šta je rješenje? Ma pazite, nije uopšte komplikovano rješenje ako učesnici to žele. Ja iskreno mislim da na prostoru Bosne i Hercegovine niko nije istinski prihvatio Dejtonski sporazum. Svako svakog pokušava da prevari. Svako vjeruje da će ostvariti više nego što ima i više se bave tim temama umjesto da prihvate realnost kakva postoji. Ponovit ću nešto što ponavljam stotinama puta. Bosna i Hercegovina nije nimalo komplikovanija od Švajcarske ili od Belgije. Ali za razliku od nas, oni su istinski prihvatili svoje ustavno uređenje. Kod nas niko, rekao bih, ne prihvata ustavno uređenje kako je definisano u Dejtonu i onda se bave kvazi pokušajima da ostvare kao nešto više nego što inače imaju, a to se može, po njihovom mišljenju, kroz proizvođenje kriza i onda imate krize u kojima jedni imaju kao čvrsti stav brane Bosnu i Hercegovinu, drugi imaju kao čvrsti stav brane Republiku Srpsku, treći brane ugroženu poziciju hrvatskog naroda i svako od njih u svom biračkom tijelu traži podršku u takvim uslovima, a u nekim normalnim uslovima veliko je pitanje šta bi oni uopšte mogli pričati, o čemu bi mogli govoriti, čime bi se mogli baviti ekonomijom, stvarnim životom, ne žele jer je to loše stanje, ne bi im to dalo nikakvu vrstu političke podrške, ne bi bili poravno birani i zato oni i kad treba i kad ne treba proizvode političke krize, računajući da će u tome najbolje proći. Šta je najveći izazov, evo, po vama lidera trojke sa Dodikom i Čovićem? Pa ja se sjećam početka te kampanje kada je trebalo dijeliti ministarska mjesta, kada je trojka govorila o Dodiku kao nekom zaista proevropskom čovjeku, čovjeku s kojim se može postizati dogovor i slične stvari, da bi se nakon samo nekoliko mjeseci stvari potpuno preokrenule. U nekim trenucima je djelovalo da oni mogu postići dogovore. Bilo je tih nekih dogovora, ispadalo je da su nešto postigli. Nikad nama do kraja nije bilo jasno šta, ali su barem objašnjavali nakon svojih susreta da su postigli dogovor. Čim se vratili kući svaku svoje strani, sutradan već ništa od tih dogovora nije važilo. Ja mislim da je njima ključni izazov kojim bi trebali da se bave prvo opšta promjena slike o Bosni i Hercegovini. Bosna i Hercegovina u svijetu se danas tumači kao zemlja u kojoj se ništa normalno pod navodnicima ne može desiti, da se uvijek događa nešto, hajde da kažem, gotovo pa nenormalno. Stalno neke krize, stalno neki izazovi i promjena slike o Bosni i Hercegovini. Samo malo više reda, normalnosti,
malo više dogovora svakodnevnog, malo manje teške retorike, bi nama značajno promijenila poziciju i mi bi kao Bosna i Hercegovina imali puno jaču i međunarodnu poziciju i automatski više investicija. Ovako, sa takvom slikom kako imamo, sa svakodnevnim sukobom, od toga nema ništa. Evidentno je da, barem što se tiče SNSD-a, postoje dvije ključne teme koje oni u ovom trenutku na kojima insistiraju. Kad govorimo o političkim stvarima, to je pitanje imovine i to je pitanje Ustavnog suda. Ustavni sud u zadnje vrijeme manje o tome govore, ali generalno govore. Dakle, ja i vidim da su to dva najveća... Gospodine Ivaniću, ima li prostora na pola mandata za preslagivanje vlasti? Može li opozicija RS-a evo u poziciju na državnom nivou iz vaše perspektive? Mnogo se nešto govorilo i o tome nakon ove posljednje krize uzrokovane Šmitovim nametanjem izbornog zakona. Ja u to ne vjerujem. Prvo, ne vjerujem da je trojka na to spremna, da je bila spremna. Svojevremeno ne bi dala četvrtog delegata u Domu naroda i time punu vlast SNSD u ruke. Mislim, bez njihove političke igre to se ne bi moglo desiti, a tada je i tada moglo doći do drugačije kompozicije vlasti. Ne vidim da su oni na to spremni, ne mislim da je to realno. SNSD ima četvrtog delegata u Domu naroda i ja jednostavno ne vjerujem u to. Mislim da to nije po meni realna opcija i ne vidim na čemu bi se mogli na pola mandata naći, šta bi to bio programski sadržaj koji bi bio dovoljno prihvatljiv da ga Republika Srpska, odnosno opozicija iz Republike Srpske, može prihvatiti, a ne vidim ni šta to trojka može generalno ponuditi. Ušli su u taj krug sa SNSD-om, vjerovali su da je to Dodik proevropski čovjek na početku mandata, završite to kako ste počeli, platite cijelu toga. Da, ali evo, nakon odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine da djelimično prihvati apelaciju PDP-a, nekako se otvaraju vrata za mogućnost da SNSD ostane bez četvrtog delegata. Da li bi u tom slučaju, da li je to moguće? Pa, odluka Ustavnog suda kaže da sud BiH mora ponovo da odluči i da je napravio grešku što u prošlom suđenju nije pozvao PDP da izloži svoje stavove na suđenju. Oni su to uradili bez da je PDP imao priliku da bilo šta kaže na tom sudu, što je po meni bilo katastrofalno. Iskreno mislim da i to već tada bila posljedica političkog utjecaja koji je SNSD izvršio na sud u to doba. Sada će se to vratiti, dakle, nije odluka da se mora dati PDP-u taj delegat, nego je da sud ponovo odluči. Sud može opet potvrditi i reći da je to, ostaje SNSD, može donijeti odluku da nije SNSD, nego da se mora ići na ždrijebanje, onda se ponovo neka strana može žaliti, onda bi trebalo ići na ždrijebanje, pa pitanje ko će na ždrijebanje biti izabran. Dakle, to je sve na jako dugom štapu i zato ja, barem što se mog nekog pogleda tiče, nisam tu neki veliki optimista, da je realno očekivati neku vrstu preslagivanja političke scene na nivou BiH, a ne vidim iskreno ni poseban politički razlog zašto bi to opozicija sada uradila. Da, je li realno očekivati napredak na reformskom, odnosno na evropskom putu do kraja ovog mandata? Nakon otvaranja pregovora sa Evropskom unijom, vi ste rekli da oni nisu otvoreni zbog djelovanja BiH vlasti, već interesa Evropske unije. Zašto smo toliko važni Evropi da su pristali, kako kažete, na manje od zadanog BiH vlastima? Prvo, odgovor na pitanje može li se očekivati da će on nešto napraviti je jasan, direktan ne. Ne može se očekivati jer ja ne vidim ni jednu jedinu šansu da ova struktura uđe u neku vrstu normalnijeg političkog odnosa, normalnije komunikacije, da se okrene evropskom putu. Ja prosto to ne vidim kako je moguće da se to uopšte desi. Tačno, uvijek sam tvrdio, tvrdim i sada, da je odluka da se nama da mogućnost da počnemo pregovore i da dobijemo taj kandidatski status, generalno više posljedica geopolitičkih prilika i shvatanje Evrope da ona mora pokazati zainteresovanost za Zapadni Balkan, a time i Bosnu i Hercegovinu, da bi u tim geopolitičkim bitkama sa Rusijom, sa Kinom,
pokazala da je to prostor koji je njenog, od njenog interesa i zahvaljujući tom nekom geopolitičkom okviru s kojim naše vlasti nemaju apsolutno ništa, oni su nekoj strukturi koja ništa nije uradila, koja je donijela 2-3 formalna zakona, ali koji u svom sadržaju nisu evropski, ona je njima dala taj status. Dakle, to je više volja te strane da se pokaže da tu nešto se može očekivati u budućnosti, da se tu nešto može uraditi, nego što sam ja vidio neki spektakularni pomak na reformama u ovom periodu. Gotovo pa ništa nije bilo. Kad poredimo neke ranije vlasti, šta su uradile, napreci koji su napravljeni u nekim ranijim periodima, u poređenju sa onim što se desilo u zadnjih, su neuporedivi, ali očito iz političkih razloga nagrada koju su ovim sadašnjim dali, bila takva ispada da je dobro samo što se nisu pobili, pa eto kad se već niste pobili, evo vam i ovaj status. Gospodine Ivaniću, šta će građani i privrednici u međuvremenu dok sve to traje? Tavoriti, kao što se tavori već godinama. Imaće priliku da slušaju te političke sukobe, političke svađe. Tolerisat će to, nažalost, jer nema otpora takvoj vrsti politike. Nema ga ni vizualno, nema ga u intelektualnoj javnosti, nema ga vrlo slaba uloga i promocija nevladinog sektora koji pokušava da izvrši neku vrstu pritiska. Bićemo na neki način možda ne direktno izolovani, jer nismo direktno izolovani, ali prečutno jesmo, jer nijedan ozbiljni kapital izvana neće doći da uloži ovdje neki kapital koji onda ostaje barem 10-15 godina dok se vrati ponovo nazad. Neće ga uložiti jednu zemlju sa ovakvom političkim ambijentom, sa ovakvom političkom situacijom, što je prosto neverovatno. Ali da naši ljudi to prihvataju, građani, privrednici u krajnjoj liniji, da to sve trpe kad postoji prostor, samo sa malo više reda, bez neke velike filozofije, da se ovaj prostor koji nije ni velik, koji je tu u Evropi, koji već pomalo poprima i ozbiljniju infrastrukturnu povezanost sa Evropom, da se od ovog prostora napravi jedno pristojno, solidno mjesto za život. Međutim, ja ne vidim da će se to desiti, zato mislim da je najbolji scenarij koji nas očekuje do narednih opštih izbora tavorenje, stagnacija. Daj Bože da se ne ode u dublju krizu. Stagnacija je nešto što bi čak možda bio i dobar rezultat za ove prilike. Ista ta politika nije osigurala fer i poštene izbore za građane, pa je to morao uraditi visoki predstavnik. Integritet izbornog procesa je nametnuo, Schmidt okarakterisan kao krivac za krizu. Kako to da je krivac Schmidt, a ne političari koji nisu obavili svoj posao? Ja isto spadam u ljude koji misle da ne treba Schmidt da nameće zakone. Ja sam protivnik toga još od oba Pedija Eždauna. Ja znam da dobar nije od njih, ima dobre namjere da to uradi, ali mislim da je to pogrešno, jer onda jednostavno u tom odnosu unutar BiH jedna strana bježi da pravi kompromise, ili obje sve strane bježe da prave kompromise, da ne bi bile odgovorne za te kompromise i vrše pritisak na visokog predstavnika, odnosno u ovom slučaju na Schmidta, da on donese te neke zakone. Prosto je neverovatno. Mislite li da bi bilo kompromisa da to Schmidt nije napravio? Pa nema ga evo 10 godina i više. Pa nije bilo, ja upravo i hoću da kažem, ali da god većina tih učesnika vjeruje da će Schmidt to donijeti, nisu zainteresovani da naprave kompromise. Kompromis uvijek znači ustupak. Bilo ustupak, morate dati neku sredinu, ne možete očekivati rješenje koje samo vama po vašem mišljenju odgovara. I ovi to ne žele. Jedan dio znajući da će Schmidt nametnuti, drugi dio provocirajući da Schmidt nametne, da bi onda dobili temu i da glume ovamo velike patriote, ljude koji brane ustavnu poziciju i slične stvari. Ovdje je stvar jednostavna. Sadržaj tih zakona je takav da su ga oni morali donijeti, jer je potpuno logičan. Logično je da u biračkim odborima ne mogu više biti nove partije koje nastaju samo zato da bi se prodavala biračka mjesta mjesta u biračkim odborima. Neće ih biti poslije ovoga jer se ne isplati registrovati. Ne možete kako to unovčiti, nemate biračka mjesta.
To će značajno pojednostaviti cijeli izborni proces. Da ne pričamo o ovim stvarima za koje iskreno mislim. Mi smo svojevremeno kao partija bili podnijeli tužilaštvu snimak jednog čovjeka koji je glasao na 7 mjesta. Nikad to nije dobilo svoj sudski epilog. Nikad nije dignuta optužnica, iako je više nego jasno da je to zloupotreba zakona. To se sve tolerisalo i zato ste imali te izbore u kojima je krađa bila dominantna. Krađa je bila dominantna. E jedino kad protivnik dobije toliko više da ni krađom ne možete pokriti, onda taj koji je dobio više glasova bude imao šansu da pobjedi. To se desilo recimo u mom slučaju 14. godine i kada je isto bilo jako puno krađe, ali razlika bila toliko velika da nisu mogli da toliko nadoknade. Sve ovo kasnije su pravili i uspijevali da nadoknade. Ja sam uvjeren da zadnja 2-3 izbora, barem kad govorimo o Republici Srpskoj, nijednom Dodik nije dobio većinu, da je to uvijek i preko izbora namješteno, dovoljni su vam. Da li je to razlog zašto je onda krenuo u usvajanje izbornog zakona na nivou entiteta Republike Srpske? Mislim, evo, bio je u nacrtu za sada. Hoće li ići do kraja? Šta će to biti, ja to zaista ne znam. Mislim, kad je Dodik u pitanju, vi ne možete nikad predvidjeti on toliko zagalam i nekad pa vjerujete da je gotovo, da će nešto usvojiti i onda jednostavno samo skine tu temu s dnevnog reda gdje je danas Agencija za lijekove Republike Srpske. Ja mislim da čak i zakon postoji, koliko se sjećam, koji se ne primjenjuje. Gdje je danas Vojska Republike Srpske, koju on bombastično javio prije godinu 2 dana? Nema je. Ovdje sad on ima malo drugačiju jednu dilemu. Ili će prihvati Šmitov nametnuti zakon, ili će ići na svoj zakon. Djeluje da je odlučio da ide na svoj zakon. Djeluje. Ne kažem da će, jer ne bi bilo prvi put da odustane. Možda je to njegov pokušaj trgovine iza scene. Možda traži neki ustupak. Ili je to strah zbog sankcija? Antidejtonsko djelovanje, kriminal, došle su nekako na naplatu. Pazite, šta on misli u svojoj glavi, ja ne znam. Bilo je moguće da on zbog svega toga i sad kaže sad ćemo ići do kraja. To znači uvešćemo svoj zakon. To bi bio izazov, naravno i za opoziciju u Republici Srpskoj, bio izazov za međunarodnu zajednicu. Realno bio izazov, to bi onda bila bitka Dodik i međunarodna zajednica. Ko je važniji? Danas je OSC rekao da, što se njih tiče, jedino centralna izborna komisija može provoditi izbore. To je njihovo tumačenje, a oni su po Dejtonu zaduženi za provođenje, po Dejtonskom sporazumu za provođenje izbora kod nas i ta im uloga nije nestala, koliko ja znam, koliko se sjećam. Tako da, šta će uraditi, vrlo mi je teško u ovom trenutku reći. Ako donese svoj zakon i odluči da radi izbore pod patronatom Republičke izborne komisije, ja mislim da to će biti prevelik izazov i prvo je veliko pitanje da će opozicija izići. Moj prvi, ne tvrdim da je to moja krajnji stav, ali ovo trenutno kako razmišljam je da na te izbore ne bi trebalo ići, jer šta god da uradite, bit će pečat da je on pobjedio i samo time dajete legitimitet. Da li će on to raditi ili ne znam. Da, kad bi bio u pitanju republički zakon koji je u skladu sa i koji određuje adekvatnu ulogu Centralne izborne komisije, znate, po Ustavu Republika Srpska ima pravo, čak je i imala, ima i sada izborni zakon koji je regulisao neke stvari, ali on nije bio u suprotnosti sa zakonom koji je određivao ulogu Centralne izborne komisije i načina kako se izbori provode. Šta će on tu završiti? Imaćemo priliku da vidimo. Da li je moguća eliminacija Milorada Dodika sa političke scene? Evo, vodi se proces pred... Ja iskreno mislim da tu odluku, da je najbolje da tu odluku donesu glasači, a oni su je sigurno donosili prije na prošlim izborima i na pretprošlim izborima, samo što su pokredeni pa njihova volja nije dovedena do kraja. Sa potpuno regularnim izborima, ja mislim da je to završeno, da on odlazi sa političke scene i ja bih volio da se taj scenarij desi. Moguće da on i svjesno izaziva ove sve stvari da bi bio smijenjen i da bi onda otišao kao heroj nacionalni koji je bio žrtva međunarodne zavjere i ne znam ti čega. Moguće da to njemu odgovara. Nisam siguran.
Mislim da on ipak toliko voli vlast da sigurno će učiniti sve da ostane na vlasti i da neće prihvati odluku ako mu se bude eventualno i zabranilo političko djelovanje. Mislim da neće. Ja za kraj, ne mislim da je dobro da, da se... Ja zaista sam, ne mislim da je dobro da se takve ličnosti eliminišu smjenama ili nekim sličnim stvarima. Najbolje je da to donesu ljudi, a uvjeren sam da ste on to već pokazali i da će samo sa regularnim izborima to biti dovedeno do kraja. Za kraj, veliki vaskršnji sabor u režiji Dodika i Vučića, šta će nam donijeti i hoćete li sudjelovati u tome? Pa ne, ja ne učestvujem već dugo u političkom životu. Nastojim da podržavate. Se pojavljujem prečesto u javnosti. Pa svaku vrstu saradnje podržavam. Ne vidim šta tu može biti problem. Vučić je jasno rekao da nikad ništa neće uraditi što je suprotno Dejtonskom sporazumu i da neće ugroziti cjelovitost Bosne i Hercegovine, da će braniti poziciju Republike Srpske, sarađivati s njom maksimalno. I pravda vam kažem u tom stavu, ja zaista ne vidim ništa loše i ne vidim problematično i mislim da se te teorije zavjera koje se odmah prave, šta to sad znači, mislim da su, da su pogrešne. Ja mislim da to treba tretirati kao sastavni, normalni, prirodni proces, jer on po onome što je najavljeno sigurno neće ugrožavati cjelovitost Bosne i Hercegovine i ne vidim što bi ljudi bili protiv. Gospodine Ivaniću, hvala vam što ste govorili za federalnu televiziju. Hvala i vama. Toliko u ovom izdanju Rezimea. Vama hvala za pažnju i doviđenja. Ostanite uz program Federalne televizije.